Jao, koji je snijeg, Majda, ha? Ha? Gdje ćeš tamo? Bježi vam, snijeg puno pada. Možeš li? Ha? Jel, Majdo? Jel možeš, snijeg pada puno? Hajde vamo. Zima. Hodi vam. Koji snijeg, Majda, ima u rukama, ha? Hajde pričaj nešto. Hajde pričaj nam nešto. Spričat? Ha? Češ sad? Halo. Mek sneman. Ha? Eno ti kolegici. Eno kolegica. Eno kolegica. Ha? Vidjela je?